Adnan Nišić, Žema Tvurka, Norčeping i Švedska davetska organizacija. Imamo čast da razgovaramo sa radoviđenim gostom kod Bošnjaka u dijaspori, sa uvaženim muftijom Muamerom Efendijom Zukorlićem. Stičemo utisak, prateći medije u Bosni i Sandžaku, da Bošnjaci dijaspore nekako vide bistrije vaš trud i rad u osvješćivanju Bošnjaka u vjerskom i nacionalnom pogledu od Bošnjaka u Bosni i Sandžaku. Naravno, mi ovdje nismo izloženi uticajima tim od strane bošnjačkih neprijatelja i neprijatelja buđenja Bošnjaka u vjerskom i nacionalnom tom pravcu. Međutim, nije isključeno da će ti napadi uslijediti i na Bošnjake u dijaspori. Pa mi bi od vas zatražili jedan savjet, obzirom da ste poučeni primjerima iz Bosne i Sandžaka, na koji način da mi preventivno djelujemo na neke buduće napade razbijanja bošnjačkog korpusa ovdje u dijaspori. To što postavljate kao pitanje ili problem je potpuno uobičajeno. Dakle, ima jedna izreka, najteže je biti hođa u svom selu. I to ništa nije čudno, to je psihološki moment koji je veoma poznat. S druge strane, Bošnjaci u dijaspori su slobodniji nego Bošnjaci u Bosni i Sandžaku. I oni ovdje imaju ipak život u veoma značajno uređenim društvima u pogledu pravnih normi, sistema, u pogledu mogućnosti zarađivanja i tako dalje. Tako da u pravno uređenim sistemima čovjek tačno zna šta može i šta ne može. I zato Bošnjake u dijaspori je teže ucenjivati. Bošnjake u Bosni i Sandžaku političari ucjenjuju oko radnog mjesta, pogotovo sada u ovoj krizi ekonomskoj to je još pojačano. O raznim drugim oblicima pritisaka, što je opće već poznata, ili ih potkupljuju također sa sličnim koruptivnim metodama. Naravno da to ne znači da nije moguće da bude problema u dijaspori, prosto ovaj svijet je takav da je nezamisliv bez problema. Kogod želi džanet na ovom svijetu, pogriješio je. Dakle, neće ga ostvariti, razočarat će se. Zato mi radimo i suočavamo se s ovim problemima ovdje da bi, ako Bog da, inšala imali dženet na budućem svijetu. Ali ono što je sigurno, a što bi bila možda suština moje poruke vama i svim vašim gledalcima, jeste da oni koji žele da vas porobe, oni će nastojati sve dotle dok vide da imaju šansu. Dakle, u onog trenutka kada vide da ste vi potpuno odlučni da budete slobodni ljudi, da vas šehadet i sežda pred stvoriteljom čine potpuno slobodnim i da nemaju nikakve šanse, oni će vas ostaviti. Dakle, najbolji način jeste da prekratite dužinu trajanja raznih problema te vrste, jeste da zapravo budete potpuno posvećeni slobodi u svojoj vjeri, slobodi u svojoj misli, slobodi u borbi za sebe, svoj narod, svoju domovinu, i da se na tom putu angažujete poštujući Allahove principe etike, Allahove principe struke, stručnosti, znanja, i da se uvezujete i da prosto pravite taj naš pravi bošnjački muslimanski saf okrenut prema pravoj kibli, i posle toga, kako Al-Džanu kaže, la haufun alejhim ve la hum jahzanun, za njih nema straha i oni nemoj da se žaloste. Da vas Allah dželešanu nagradi. Ne znam da ne pretjeram ovo što mi u glavi dostaje za neku drugu priliku, ali bi odgovorio ja to protiku. Odgovorit ću mu ja kad dođe vrijeme. Odgovorit ću mu ja da više nikad progovorit neću. I neće on cijeti na poslu. Neće on cijeti nikad. I on zna da neće. Allah, što Bože morate? On zna da neće to cijepat jer ima malo odgovara. Ima nas koji imamo džani dušu koji neće dopustiti to nikad. I to je jako mnogo. A bolje da ja ne nasekam kako to izgleda, jer onda će biti mnogo malo galano. Prema tome, a šta je to, na šta ja to računam kad kažem? Na čovjeka bošnjačkog. Na insana bošnjačkog koji je spreman da džani dušu da na ovome. Takvih je na hiljade i na desetine hiljade. Samo ih treba u safiju. I evo mi smo tu, evo se, u safiju.
ali sad treba da je ravan, zbijen, ali i da je okrenut ka kiblu. Ima ovdje što u Safiju, a nije ka kiblu, nego jedina sam u Safiju ka Beogradu, jedina ka Zagrebu, a mi hoćemo da se u Safiju mogu treba, ka kiblu.